Lijep pozdrav svima i dobrodošli u drugi pregled sedmice. U Nionu održan ždrijeb Lige prvaka i Europa Lige. Dvoboj Titana, Bayern ili Real, Barcelona ili Juventus. Guardiola sa svojim City-em ispao iz Lige prvaka. Real Madrid ponovo preuzeo vodeću poziciju u Primeri. I ovo je bila zaista jedna neverovatna fudbalska sedmica, prije svega ova sedmica je započela recimo najvećim iznenađenjem, a to je porazom Barcelone od Deportiva. To je odmah iskoristio i madridski Real koji je pobjedom nad Betisom ponovo preuzeo vodeću poziciju u Primeri. A drugo veliko iznenađenje bio je poraz Leipciga kod kuće od Wolfsburga koji je u borbi za opstanak. A što se tiče domaćih prvenstava, Hajduk i Rijeka su odigrali 1-1 tako da se Dinamo u toj trci za titulu približio Rijeci. A u nedjelju je odigran jedan jako zanimljiv susret četvrtfinala FA Kupa u kojem je Chelsea golom Kantea izbacio Manchester United iz takmičenja. Međutim, svakako još jedan važan detalj koji obilježio ovu utakmicu jeste svađa između Antonija Contea i Jose Mourinha. U utorak su odigrani uzvrati Lige prvaka, a Juventus je potvrdio prolazak protiv Porta dok je Leicester napravio veliko iznenađenje te sa 2-0 izbacio španjolsku Sevilju. Svakako treba napomenuti da je Sevilla od 75. minute igrala sa igračem manje, crveni karton dobio je Samir Nasri, a u 80. minuti Enzonzi je za Sevilju promašio penal. Za Leicester su pogađali kapiten Wes Morgan i Albrighton. A u srijedu su također odigrani uzvrati Lige prvaka, Atletico Madrid je odigrao neriješeno sa Leverkusenom, to jeste 0-0, te tako potvrdio prolazak u daljnju fazu natjecanja. Dok je Monaco napravio senzaciju i izbacio Guardiolin City iz Lige prvaka. Monaco je sa 3-1 golovima Mbappea, Fabinha i Bakayoka izbacio City, za City je pogađao Leroy Sané. A u četvrtak su odigrani svi uzvrati Europa Lige, te su u daljnju fazu natjecanja prošli Bešiktaš, Genk, Celta Vigo, Ajax, Anderlecht, Lyon, Manchester United i Schalke. A danas je u Nionu održan ždrijeb Lige prvaka i nema sumnje da je ovo jedan od najboljih ždrijebova četvrtfinala u posljednjih nekoliko godina. Možemo reći nikad veći dueli nisu bili. Snage će odmeriti i Atletico Madrid i Leicester City, Dortmund i Monaco, Bayern München i Real Madrid, te Juventus i Barcelona. A u Nionu je također održan i ždrijeb Europa Lige gdje će snage odmeriti Anderlecht i Manchester United, Celta i Genk, Ajax i Schalke, te Lyon i Bešiktaš. Nema sumnje da nas čeka jako uzbudljiv april. I eto ga, to bi bilo to što se tiče ovoga pregleda sedmice, a idemo sada pogledati rezultate prošlosedmičnog centralnog pitanja. Da li je sudija pomogao Barceloni u velikom preokretu? U glasanju je učestvovalo 176 glasača, dok je 63% vas glasalo sa da ili ti 111 glasača, sa ne je odgovorilo vas 37% ili ti 65 glasača. A centralno pitanje za narednu sedmicu glasi, ko osvaja Ligu prvaka? Link za glasanje imate u deskripciji, glasati naravno možete do narednog petka kada se i naredni put gledamo u isto vrijeme i na istom mjestu, a do tada veliki pozdrav.